i promovisane zajedničke istorijske čitanke zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku. U njima je od perioda Otomanskog carstva do kraja Drugog svjetskog rata sažeta istorija 12 zemalja jugoistočne Evrope. O čitankama i njihovoj koncepciji govorit će premijer Igor Lukšić, šef delegacije Evropske unije Leopold Maurer, predstavnik Centra za demokratiju u jugoistočnoj Evropi Erhard Busek i istoričari Dragutin Papović i Zvezdan Folić. Ove su čitanke zapravo namijenjene nastavnicima. Jeste. I nisu udžbenici, nego su dodatna literatura za nastavu istorije. Dakle, đaci u srednjim školama u Crnoj Gori će učiti istoriju iz važećih udžbenika, a ovo će im biti dodatna literatura i koristit će u onoj mjeri u kojoj nastavnici nađu da može da im bude interesantna dopuna za redovne časove. Mi, dakle, osim ove 4 čitanke, postoji još i priručnik, evo da ga pokažem, u kome su svojevrsna uputstva kako da se te čitanke koriste. Nastavnici će sami procijeniti da li je to nešto što je zanimljivo i što im može pomoći i na koji način će ove čitanke da koriste. Zanimljivo je da su unutra istorijski izvori koji nisu bili dostupni ni istoričarima u Crnoj Gori. Dakle, to je velika prednost ovih čitanki i naravno jako je važno da će istorija Crne Gore biti kroz ove čitanke dostupna đacima i nastavnicima u regionu.